U Domu kulture u Starim Banovcima održana je tribina na temu Srpski dobrovoljci u Velikom ratu sa akcentom na Kajmakčalansku bitku. O formiranju dobrovoljačkih jedinica, njihovom značaju, ulozi kao i komandantu Vojvodi Vuku, govorio je počasni predsjednik Udruženja ratnih dobrovoljaca 1912-1918 generalmajor magistar Milorad Stupar. Udruženje želi da se bori protiv takozvane kulture zaborava. Kulture zaborava koji nam nameću velike sile u smislu da se naš narod zaboravi ono što jesmo, što smo bili i što ćemo biti. Mladi ljudi malo znaju, nažalost malo znaju o toj istoriji i upravo ove tribine služe da malo posteknemo nekoliko segmenata u našem društvu. Prvi segment da posteknemo školu i obrazovanje, da se o tim divjunacima više govori u školi, ali drugi korak je da u porodici malo ljudi pogledaju po onim sanducima i da vide da im je deda bio solunac, prvoborac, jer to je ono što je zaostalo u porodici. Tokom predavanja prisutni su upoznati sa geostrateškim i geopolitičkim prilikama u Srbiji i na Balkanu pre i nakon Velikog rata. Poseban osvrt je bio na bitku na Kajmakčalanu i njenih 107 godina od završetka. Na tribini je također predstavljena monografija Vojvoda Vuk Kajmakčalan Solunski front od strane potpredsjednika magistra Milana Mirkovića. Ovo je konkretno mala biografija i monografija koju nam je radilo Ministarstvo odbrane u saradnji sa Ministarstvom odbrane. Smo to izdali u čast stogodišnjice od završetka Prvog svjetskog rata i obuhvata konkretno priču o srpskoj vojsci. O srpskom vojniku, o formiranju jedinica, ulasku u rat, ono što su radili prilikom povlačenja preko Albanije, krvska Golgota, reorganizacija srpske vojske, sam Solunski front, s tim što smo akcije nastavljali na neke nepoznate činjenice. Tribina je organizovana povodom 120 godina postojanja Udruženja ratnih dobrovoljaca, njihovih potomaka i poštovalaca u saradnji sa Subnorom Podunavlje, a uz podršku predsjednika opštine Stara Pazova Đorđa Radinovića.